kao domaćini u Boris Trajkovski dvorani očekujemo suparnika, a ne neprijatelja. Mi dočekujemo Vardar kao velikog rivala našeg. To se pokazalo u puno utakmica da je veliki interes javnosti kad igraju ta dva kluba. Dakle, ništa od toga da mi očekujemo kao gosta našeg neprijatelja, kojeg ne volimo, kojeg mrzimo, nego imamo jednog velikog sportskog rivala ispred sebe. U Ligi prvaka. Imali smo ga u našem prvenstvu, imamo ga u regionalnoj ligi, sad ga imamo u Ligi prvaka. Ja bih htio reći da jako počitujem, jako cijenim, jako poštujem rukometni klub Vardar i sve njihove napore da naprave jedan mega klub. I cijenim i poštujem da njihov sponzor investira u sportsku infrastrukturu i to je dobro. Bilo bi dobro da još i drugi idu tim putem. Jer to opet se radi sve za mlade. Počitujem i cijenim njihove igrače koji su do sada u svim našim susretima pokazali visoku sportsku kulturu, fair play i u dobrim su odnosima sa našim igračima. I to je ono što je važno, jer imamo prilike vidjeti i drugačije u drugim krajevima, u drugim zemljama. Mislite dobro da je Europa, koja će sigurno gledati tu utakmicu, da vidi ovako ponašanje. I to je ono što je pozitivno i to se treba podržati. Poštujem njihove navijače. To javno kažem, poštujem komite. Komiti mogu navijati jako dobro. I lijepo je vidjeti kad dižu ruke, kada su zajedno sa svojom ekipom. I to svako može reći. Želim gledati pozitivno. U četvrtok ne očekujem dosta težak nadprevар. Знаеме, kao što kaže Lino, дека имаме доста проблеми со повредени играчи, но се надеваме дека до четврток ќе се собереме, ќе имаме, мислам, уште 2 дена доволно се доспремиме и да го дочекаме спремни тој надпревар во четврток. Од моје име и од име на играчите можам да ветам дека ќе го оставиме срцето на теренот, дека ќе даеме све од нас, па на крајот нека се радува по добре.